Svega 12% građana učestvuje u procesima odlučivanja bitnim za jačanje civilnog društva, pokazuje istraživanje švajcarskog programa Zajedno za aktivno građansko društvo. Vlada Švajcarske pokreće nov program vredan 5 miliona evra koji će pomoći organizaciji civilnog društva u Srbiji, posebno na lokalnom nivou. Prvi javni poziv biće raspisan početkom 2020. a novac dobija 100 organizacija.